automatska linija za proizvodnju napitaka s automatskim punjenjem, punjenjem dušika, zavarivanjem. To je mala linija strojeva za proizvode za piće i idealna linija za pokretanje posla s pićima. Pomažemo mnogim kupcima u sastavljanju proizvodnih linija za strojeve za pakiranje konzervi. Uključeni stroj za punjenje limenki, stroj za šivanje limenki, stroj za zatvaranje limenki, stroj za etiketiranje itd. Imamo oko 10 godina iskustva na ovom polju. Nadamo se da ćemo koristiti naše specijalitete kako bismo udovoljili vašim zahtjevima.